A kao i svakog jutra, na redu je pregled štampe, pa ćemo krenuti od dnevnih novina dana. Vršilac dužnosti direktora Uprave za dijasporu Arben Jakupi u intervju za Dan. U inostranstvu živi 1 milion građana iz Crne Gore. Podgoriško tužilaštvo sklopilo sporazum o priznanju krivice sa NM, koji je posjedovao falsifikovani javni dokument. Zbog lažne diplome, godinu uslovne kazne. Poslanica pokreta Evropa sad o početnom učinku nove crnogorske vlasti. Nedović PES kreira novu političku stvarnost. Penzioner Slobodan Radunović uputio inicijativu svim poslaničkim klubovima da amandmanski djeluju na izmjene zakona o PIO. Srazmjerne penzije opet ispod minimalca. Političari i građani o učinku vlasti između 2.19. decembra. Vlast hvata konce, građani autobuse, a opozicija nadu. Građani Srbije glasali da stranka koju vodi Vučić nastavi da vlada. Naprednjaci odbranili vlast. Vučić osvojio apsolutnu vlast na parlamentarnim i pokrajinskim izborima. Još se ne zna ko će formirati vlast u Beogradu. Sprovodnik Sead Alić oslobođen optužbe da je sa svojim kolegom pomagao zatvoreniku osuđenom za ubistvo da pobjegne iz bjelopoljskog zatvora. Niko nije kriv za bjegstvo Jovice Zindovića. Na naslovnoj strani nezavisnog dnevnika vijesti kako su se u tužilaštvu branili uhapšeni pripadnici policijskog narkokartela. Trud, znoj, drug Staljin. Pet najvećih njemačkih partija ima oko 1 milion članova, što je oko 1,2% ukupne populacije. U partijama 10% građana. Od popisa 2011. do aktuelnog Pljevlja ostala bez 6.000 ljudi. CEDIS poboljšao tehničke rezultate, gubici su znatno niži, problem zakonska regulativa. Teško suzbiti krađu bez prijetnje zatvorom. Problem i još jedan rok za otvaranje, probijen još jedan rok za otvaranje ambulanti, pao tender za adaptaciju prostora. Zubari još neće u škole. Na naslovnoj strani pobjede, eparhija Budimljansko-Nikšićka započela radove u manastiru Samograd. Uprava za zaštitu kulturnih dobara donijela rešenje o prethodnoj zaštiti. Nova crkva niče na ostacima ranohrišćanske bogomolje. Izbore u Srbiji obilježile tenzije i nepravilnosti. Vučić proglasio pobjedu, Mandić ga bodrio u štabu. Iz kabineta predsjednika vlade Crne Gore danima ćute o sastanku sa srpskim princom Filipom Karađorđevićem i tvorcem El Salvador bitcoina Samsonom Maunom. Zašto Spajić krije poklon bitcoin hardverski novčanik? Novi proizvodi popularni među omladinom, nema duvana, ali ima visok nivo nikotina što izaziva zavisnost. Kesice od kojih se mladima oduzimaju noge. Izvjestilac Evropskog parlamenta za Crnu Goru upozorava da se tokom popisa nastavlja permanentna protivcrnogorska kampanja. Picula, predsjednik Srbije, bi da kompenzuje Kosovo vraćanjem Crne Gore u notorni srpski svet. Advokatica Marijana Laković-Drašković poručuje da je krajnje vrijeme da država pruži adekvatan odgovor nasilju nad ženama. Femicid mora biti prepoznat u krivičnom zakoniku Crne Gore. Vidjet ćemo ukratko i šta pišu večernje novosti i politika. Što se tiče večernjih novosti, naravno o izborima koji su, parlamentarnim izborima koji su juče održani u Srbiji, veći odziv nego 2022. Kraj kutija bilo mirno. Tu je izjava Vučića, bit ćemo blizu apsolutne većine. Također, novosti pišu o tihom ubijanju Ratka Mladića u Hagu, lijekovima mu puls spustili ispod 40. Što se tiče politike, i ona naravno dominantno piše o jučerašnjim izborima u Srbiji, velika izlaznost birača, jučerašnje glasanje pratio je rekordan broj kontrolora, odnosno 5.587 domaćih i stranih posmatrača. Također, zbog zabrane Prištine, građani sa Kosova i Metohije glasali u centralnom dijelu Srbije. Ovoga jutra naši gosti u pregledu štampe su funkcionerka Demosa, gospođa Ksenija Milović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Sa nama je gospodin Zdravko Kasalica, vojni analitičar. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pozdrav gledalcima prve.
Pa evo, možda... Naslova iz dana možda? Može, svakako. Evo, ovdje u intervju za dan gospodin Arben Jakupi, vršilac dužnosti direktor uprave za dijasporu, kaže da u inostranstvu živi 1 milion građana koji su porijeklom iz Crne Gore. Kako komentarišete? A evo i u vijestima je naslov da su Pljevlja ostala bez 6.000 ljudi za 12 godina. Tako, za 12 godina. Pa ja bih prvo da prokomentarišem u stvari da dam doprinos da se možda krene ka razrešavanju misterije. To je da smo u junu ove godine imali oko 520.000 birača, a da će sada prema nekim predikcijama biti ispod 500.000 stanovnika Crne Gore. I to je ovako jako zanimljivo jer nemamo informacije da se neko masovno iseljavanje desilo za ovo pola godine otprilike. Tako da vidimo u stvari šta se dešavalo sa statističkim podacima u prethodnom periodu, od prethodnog popisa pa do sada. Kakvi su to bili naši birački spiskovi, da li je to stvarno pravi izraz demokratije, koliko je težak jedan mandat i tako dalje. Sljedeća stvar što definitivno iseljavanje sa sjevera jeste jedan nepopularan trend i iseljavanje, znači migracije prema Podgorici pa onda i prema drugim zemljama. Dakle, to pokazuje da trenutna vlast i sve one buduće, da treba hitno da se pozabave tim regionalnim ujednačenim razvojem Crne Gore. Mislim da više nema izgovora za čekanje. Sljedeće što se tiče dijaspore, pa dijaspora jeste, da kažem, bogatstvo svake zemlje, mislim ta saradnja i ostalo, da naravno je treba podržavati i vidjeti neke lijepe primjere i prakse iz okruženja, kako su oni to regulisali, a da se niko ne osjeća diskriminisano. A jesu li se prethodne vlasti, evo, možete vi, gospodine Kasalica, bavile, da kažem, tim masovnim odseljavanjem Crne Gore, a znamo kakva je situacija na sjeveru, a vjerovatno će nam i popis dati onako neku bolju sliku. Da li si iko zapitao svih prethodnih godina i decenija šta se dešava na sjeveru, zašto imamo toliko ljudi koji bukvalno stalno osele? Prethodne vlasti, kako su se bavili iseljavanjem ovaj stanovnika Crne Gore i one su upravo najviše i doprinijele tom iseljavanju. Treba li da podsjećam da je bivša nam država, SFRJ Jugoslavija, po svim mogućim parametrima, govorimo o periodu prije rata, bila zaista zemlja koja je prednjačila u razvoju čak u regionu, širem od Balkanskog poluostrva i imala je veoma dobre šanse da bude, ako bude očuvana takva kakva jeste, da postane jedna veoma respektabilna članica Evropske unije. Međutim, desili su se ratovi, desilo se šta se desilo u bivšoj Jugoslaviji i naravno da je jedan dio stanovništva dijelom da bježi od rata, da se spašava i tako dalje. Drugi zbog ekonomske nemaštine, zbog toga što je država opustošena. Političke elite u svim državama su dolaskom na vlast opustošile svaka svoju državu na neki način i došlo se do toga da su ljudi odselili. Ja baš ne bih, nijesam sklon, bolje rečeno, da vjerujem da je 1 milion stanovnika iz Crne Gore, jer nas prosto ovdje, što reče gospođa Ksenija, upitno je koliko nas ovdje ima i tu je taj prostor za inženjering koji je radila prethodna vlast, ali sigurno da postoji veliki broj građana Crne Gore koji žive van granica Crne Gore. To je jedna sjajna baza za saradnju matice sa iseljenicima i mislim da oni itekako mogu doprinijeti razvoju Crne Gore, i ekonomskom i političkom, i kakvom hoćete. Eto, podaci koje je gospodin Jakupi dao i u ovom intervju, a i ranije kada je gostovao kod nas, ukazuju da veliki dio prihoda upravo imamo od dijaspore i da imamo odličnu saradnju sa njima. Međutim, čini se kao da se ne radi ništa kako bi se oni vratili kod nas. Pa ne radi se... Ili izgleda da im ide u prilog to što su oni tamo dođu. Pa ne stvara se ambijent. Ovdje još uvijek vidite ambijent za bilo kakvu ozbiljniji ekonomski prosperitet je veoma težak. Znači, nije otvoren prostor da ljudi koji su bili vani, koji su zaradili novac, koji bi željeli da se vrate i investiraju u Crnu Goru, da imaju sigurnost svoje investicije, da imaju jednostavno prostor da napreduju dalje. Znači, da ne stagniraju ili se vraćaju unazad. Niko neće da se vrati iz zemalja koje su u svakom mogućem smislu vrlo uređene.
da se vraća na poziciju, da opet rizikuje da to što je stekao, da kažem pod stare dane, da to nešto gubi samo zato što ima taj osjećaj ljubavi prema domovini. Domovina treba da se voli na način što će domovina tu ljubav vratiti i pružiti građanima mogućnost da jednostavno budu ti građani ponosni na to što su se vratili odakle su. Tako je, pa evo najčešće žalbe, odnosno šta ne odgovara ljudima iz inostranstva je naš obrazovni sistem. Obrazovni i ljekarska usluga, to je nešto najčešće navode kao probleme. Čini se da se možda i mi koji smo ovdje možemo požaliti na to. Jeste. I također ogroman birokratski aparat i administracija koja vam usporava svakodnevno funkcionisanje. Znači, to su sve momenti koji dovode prema nekim zvaničnim istraživanjima društvenih okolnosti. Glomazna administracija i otežavajući birokratski aparat jeste upravo ono što tjera ljude da napuštaju zemlju. Tako da, evo, uskoro ćemo dobiti te statističke podatke popisa i da se spram njih kreiraju adekvatne državne politike. Da li će to da bude urgentno razvijanje sjevera ili već nešto drugo, vidjet ćemo. Svakako, evo, možemo se pozabaviti još nekim temama. Svakako i političkim ima ovdje izjavu poslanice Pokreta Evropa Sad, Jelene Nedović, PES kreira novu političku stvarnost. Šta u stvari se podrazumijeva pod tom novom političkom stvarnošću? Pa, vjerovatno kao neki novi politički subjekat. Možda se misli na to. Nova politička stvarnost bi trebalo da bude veća odgovornost prema građanima, manje propagande. A mislite li da su počele stvari u tom pravcu da se mijenjaju, da kažem da Crna Gora iskorači iz neke prakse koja je bila prethodnih decenija? Pa mislim da da. I mislim da se onako stvara neki novi politički ambijent, više amortizovan, da više nema velikih nekih državničkih govora, zapaljivih riječi i tako dalje, da se bavimo bitnim temama, da dolazi neki novi način vođenja politike. Ne mislim to samo zbog pojave PES-a, nego smatram zbog toga što su građani presjekli i rekli da više ne žele da daju podršku prethodnom sistemu. Tako da ima mnogo otvorenih pitanja koje nova vlast bi trebalo da riješi. Tako je zapalo, nažalost, i posao nije lak, ali valjda se niko ne kandiduje na takve funkcije da bi odmarao, nego upravo da bi rešavao i da osjeća da je sposoban da nešto promijeni. Evo vidite, na primjer, konkretno program Evropa Sad 1. To je bilo neko prvo veliko obećanje upućeno građanima Crne Gore koje je u relativno kratkom roku i ostvareno, jeste, i obuhvatilo je širok spektar ljudi i otuda i velika podrška odmah na narednim izborima. Nadam se da u stvari vidimo već to da građani više ne žele da se prodaju, ne žele slijepo da vjeruju, da su i itekako svjesni prilika, pa i u nekim zemljama okruženja, pa da se nekako ide brže i više naprijed. Tako da mislim da je to onako da je jasno svim političkim subjektima šta im je činiti ukoliko žele da ostanu dio vlasti. Da, evo, pomenuli ste Evropu Sad 1, na redu je da kažem Evropa Sad 2, a ono što je prvo jeste povećanje minimalnih penzija. E sad, da li na realnim osnovama mi možemo graditi i povećanja penzija i povećanja plata i da li je to u ovom momentu po vama ostvarivo? Crna Gora, vidite, Crna Gora, taj odnos koji ima između broja građana s jedne strane, veličine države i kapaciteta koje ta država daje, ima prostora, ja kažem, i za Evropu Sad 3 i za Evropu Sad 4, kada dođe za to vrijeme. Ovdje u Crnoj Gori postoje zakoni. Ne postoji sprovođenje zakona u mjeri u kojoj bi to trebalo da se dešava. Ako bi se to radilo, mi bismo došli u situaciju da ja kažem sadašnja vlast ili Pokret Evropa Sad koji determiniše te neke pravce bi mogli da razmišljaju i o Evropi Sad 3 nekom projektu. Zašto? Ovdje je trenutno još uvijek velika siva ekonomija. Velika je nenaplativost poreza. Veliki su tokovi novca koji nijesu pod kontrolom države. Kada se država ozbiljno pozabavi time, a to znači da primijeni zakone, važeće, postojeće, ništa da ih ne mijenja.
mi ćemo imati mogućnost da se i javni sektor i privatni sektor zaista razvijaju mnogo većom brzinom. Mali je broj stanovnika i male su u suštini gledano čak i na okolinu, da ne govorimo o Evropi, i potrebe tog stanovništva kako bi bili apsolutno zadovoljni i jednostavno srećni življenjem tu gdje živimo. Tako da mislim da postoje velike šanse, postoje prilike. Što se tiče samog tog što je izjavila gospođa Nedović, pa da, naravno, što bi rekao narod, i pripalo im je to rezultatom izbora da vode odgovornu državnu politiku. Izvršna vlast je ona vlast čiji se rezultati najprije i najbolje vide. Ja im želim uspjeh u tom radu, želim da izdrže apsolutno. Otklon je jasan od dosadašnje vladavine. S tim što bih ja rekao da je ovaj narod odlučio promjenama ovim vlasti da okrene novi list kada je u pitanju i vođenje odgovorne nacionalne politike, ali i vođenje ekonomske politike. Kako mislite da političku stvarnost može kreirati PES, obzirom da vidimo često razliku mišljenja gospodina Spajića i gospodina Milatovića? Možemo li to pripisati tom nedostatku političkog staža? Tako je, to su te boljke. To je novi pokret koji nije čak politička partija. Ja lično više vjerujem političkim partijama. Političke partije vode politički život svake zemlje na svijetu. Pokret je nešto što je sastavljeno od različitih struktura, različitih mišljenja po bilo kom osnovu. Tako da lično mislim da pokret kao pokret nema neku veliku budućnost u tom smislu, jer jednostavno će doći u nekom momentu do nekog razilaženja u nekim ključnim stavovima itd. Ali sad za sad to je potreba takva i narod je to prepoznao i eto, kažemo, očekujemo rezultate svi na dobrobit građana na kraju krajeva i na dobrobit Crne Gore. Tako je. Evo, kada vi ste pomenuli primjene zakona, da imamo adekvatne zakone, samo ih treba primjenjivati. Jedan od naslova u pobjedi kaže femicid mora biti prepoznat u krivičnom zakoniku Crne Gore. Osvrćujući se na slučaj presude 12 godina zatvora za čovjeka koji je ubio, namrtvo prebio ženu koja je bila trudna. E sad, je li zaista problem u tome što se kod nas ne sprovodi pravda onako kako bi trebalo? Jeste, u tome je problem i dobra je stvar što je krenuo ovaj talas i proteste i ostalo protiv ove sramne presude. Međutim, da se vratimo na početak, kako je vođena državna politika i kako ne bi smjelo nikada više da se vodi, to je da Crna Gora jeste jedna od zemalja potpisnica Istanbulske konvencije. Znači, mi deklarativno sve to podržavamo, ali mi naše zakone uopšte nismo prilagodili tome. Znači, bitno je da mi stojimo tamo na nekom spisku, a u praksi šta se dešava, upravo se dešavaju ove stvari. Znači, presuda od 12 godina za ubistvo trudne supruge, žene, nebitno, jeste vijest i jeste stvar koja svim ženama u Crnoj Gori zaista određenu dozu straha stvara u to da je ambijent kakav nas okružuje, da je na neki način neprijateljski okrenut prema nama. Ja se nadam da će ta presuda pasti. Nadam se da će pritisak javnosti biti odgovarajući i da će se nadležni početi baviti izmjenama krivičnog zakona. Također, ima tu još dosta stvari. Mi smo, na primjer, kao Forum žena Demosa, znači jedno stalno tijelo unutar političke partije, upućivali neke inicijative za izmjene prilikom postupka prijavljivanja nasilja. Govorimo o rodno zasnovanom nasilju. Tako da mislim da i sa drugih strana dolazilo sličnih inicijativa. Znači, nismo nešto sad izmislili novo, pa ono kao to treba što prije, nego jednostavno neke stvari i olakšice koje bi žrtvama, evo, ako im se može olakšati u tom momentu, pomoglo. I sljedeća stvar jeste jako bitna, a to je kada su društvene i političke krize, prava žena, one su najtanja i one uvijek pucaju. I upravo u tim momentima, da li je to zdravstveno, odnosno COVID krize, da li su to ekonomske i tako dalje, porast nasilja u porodici i nasilja na ženama je
vidljiv. Dolazi do izražaja. Tako je. Pomenuli ste tu pritisak javnosti. Je li to nešto što ima ključnu ulogu? Recimo, možda i ne bi trebalo, ako se sudi onako kako bi trebalo i kako pravda nalaže, možda pritisak javnosti može i da izostane. Ali čini se da je javnost prepoznala da nije sve onako kako treba i da moraju da imaju ključnu ulogu. Zato što su građani, oni su budni čuvari i pravde i poretka u državi. Ne postoje oni samo od jednog izbornog ciklusa do drugog, već posmatraju, prate i naravno bune se i protestuju kada nešto nije u redu. Da, možemo samo da se nadovežemo. Svakako imamo ovdje izvještaj o radu Sudskog savjeta za prethodnu godinu pokazao da je crnogorsko pravosuđe u ozbiljnoj krizi. Kolaps u sudstvu, fali više od 50 sudija. Evo imamo konstantno neke, da kažem, slične naslove i tekstove kada je u pitanju crnogorsko sudstvo, tužilaštvo, konstantno nešto, da kažem, ne valja. Da. Da, naravno da ne valja. Ja sam i u prethodnoj emisiji kod vas ovdje govorio da je jednostavno potreban taj vetting napraviti u pravosuđu. Ja bih čak rekao možda i kompletan reizbor. Ali odakle? Trebate imati bazu za takvo nešto. Znači, vi morate imati, da biste napravili vetting ili nešto nalik tome, vi morate imati već, da kažem, sposobnih, spremnih, naučenih, par stotina pravnika. A vidimo da fali ljudi. Fali ljudi, naravno. Pravosudni sistem je, pored bezbjednostnog sistema u Crnoj Gori, najukaljaniji, da kažem tako, sa tim relacijama koje su se pokazale sa kriminalnim strukturama. Na kraju krajeva, ako i želite da porazite bilo koju državu svijeta, da ne vodite rat, klasični rat, treba da joj polomite, znači, pravosudni sistem i bezbjednostni sistem. To je ono što se kod nas desilo. I imate skaradne odluke, poput ove što ste i malo prije govorili, kada se za ubistvo presuđuje 12 godina i to nad nezaštićenom osobom, pritom to nije jedno faktički, nego duplo ubistvo ako je to u pitanju trudna žena. Tako da je to nevjerovatno da se dešava kod nas, ali evo, kako i rekao ste, pritisak javnosti će učiniti svoje sigurno i da će počinila zločina odgovarati. Nije zločin urađen samo nad ženama u Crnoj Gori. Ovdje je zločin kontinuitetu rađen na oko 600.000 građana Crne Gore, gdje su mnoga elementarna prava gažena na najbrutalniji mogući način. Neki su to primijetili, neki dan danas nisu svjesni tih stvari. I mi sad treba da idemo putem oporavka, a nemamo kapacitet za tako nešto. Zašto? I zato što su nama i dalje u bezbjednosnim i u pravosudnim strukturama ljudi koji su bili u prethodnom sistemu i koji će naravno pričati tu priču, je li kako oni treba da budu ipak profesionalci, da budu izuzeti od ovog ili onog, od ove ili one odgovornosti. Apsolutno se ne slažem sa tim. Odgovornost mora da postoji na svim nivoima, počeo od predsjednika države pa do onog najnižeg u toj hijerarhiji bilo kakve vlasti, lokalne. Evo, kad smo se zadržimo još malo na pritisku javnosti, protesti koji su bili organizovani posljednjih dana i nisu bili tako masovni po pitanju presude od 12 godina. Šta nam to ukazuje? Da li da se ljudi boje da izađu, a čini se da smo bez straha posljednjih godina izlazili na ulice za mnoge druge probleme? Nije to više strah. Ne možemo mi pričati o strahu vječito, jer na kraju krajeva ne daj Bože da je strah. Ako je strah, onda mi nismo nikakav otklon napravili, nego smo samo nastavili sa različitim ljudima isti sistem vladanja. Ja mislim prosto da je to jedna nezainteresovanost u narodu koji ne prepoznaje problem do onog momenta dok se lično ne desi problem tom nekome. Znači, zločin nad ovom ženom je zločin nad svakom ženom u Crnoj Gori. Ne samo na ženom. To je zločin nad svakim muškarcem koga će žene koje su pogođene zločinom tretirati, e, ti si potencijalni zločinac. Znači, to su te stvari koje se kod nas dešavaju. Narod odreaguje na bilo koju situaciju stihijski kod nas. Evo, vjerujte mi da za 10 dana, 15, i taj protest takav kolikav je bio, pa i da je bio masovniji, će se potpuno zaboraviti. Dok se opet ne desi neka ista ili slična stvar. A desit će se. U svakoj državi se to dešava. Vi znate, evo, danas je kod nas zaboravljen najmasovniji zločin koji se desio na Cetinju. Tako je, samo kada su godišnjice, sjećamo se. Tako je, samo kada su godišnjice, neko pomene i opet za rasticanje nekih političkih poena ili nekih drugih mogućnosti koje mu pruža pominjanje tako od nečega.
Tako je. Evo, proizvod koji među mladima na snazi, duvan, ima visok nivo nikotina što izaziva zavisnost. Ako čuju sve ove slučajeve iz javnosti, a čuju djeca dobro upijaju sve, kakve poruke mi njima zapravo šaljemo, a vidimo da se sve češće odvaže na uzimanje nekih psihoaktivnih supstanci? Pa tu bi prije svega trebalo u saradnji sa Institutom za javno zdravlje i nadležnim institucijama revidirati spisak supstanci, odnosno proizvoda koji u sebi sadrže supstance koje izazivaju zavisnost. Konkretno oko snusa, to je čitava jedna problematika da se on ne tretira kao duvanski proizvod i da prodavac ne snosi nikakvu odgovornost ukoliko ga proda maloljetnoj osobi, iako je bilo prije nekih pola godine, godinu, par slučajeva, konkretno ovdje u kliničkom ili urgentnom centru, prijema maloljetnih osoba sa aritmijama, upravo izazvanih korišćenjem snusa. Tako da treba veća pažnja, treba se više okrenuti tome, znači da se upravo spisak ovakvih supstanci da se revidira, da se određene stave pod zabranu, da se to riješi onako kako bi trebalo da se rešava i da naravno više i edukativnih sadržaja i emisija posvećenih tome od strane stručnih lica, upravo posvećenih mladim osobama. Jer vidite, mi pričamo o svemu ostalom, a možda se najmanje priča i o zdravlju, zdravim stilovima života i tako dalje. Tako da moramo svi mi, evo ja kao političar, vi kao novinar, javne ličnosti i tako dalje, da posvetimo više pažnje i više vremena upravo tim novim generacijama na način da se prilagodimo negdje i njihovim interesovanjima i da im ponudimo što više i što bolje kako bi imali veće šanse za uspjeh. Tako je, prije svega da im damo dobar primjer, da im dajemo dobar primjer kako treba, a ne čini se kroz naslove koje samo danas čitamo, ne dajemo baš takve primjere. Tako je, možemo se pozabaviti onim što je bilo juče, čini se u čitavom regionu. Aktualno to su parlamentarni izbori u Srbiji. Vidimo da je Srpska napredna stranka odbranila vlast i to čini se na prilično onako ubjedljiv način. Je li to po vama bilo očekivano? Prvo bih čestitao državi Srbiji na uspješno sprovedenom izbornom procesu. To je ono što je najvažnije, da je proteklo u jednoj mirnoj atmosferi, onako i atmosferi kako bi narod očekivao. Što se tiče očekivanja rezultata izbora, pa ja bih rekao da je za mene lično to potpuno očekivan rezultat. Ne toliko zbog onoga što predstavlja politički Srpska napredna stranka, već zbog jedne potpune dezorganizacije i prilične kompromitovanosti, nesposobnosti, egoizma onih koji predstavljaju opoziciju. Ta opozicija nije uopšte bila ujedinjena, okupljena je oko nekoliko lidera ili osoba koje misle da su to i nijesu predstavljali, da kažem, na pravi način. Sem toga su se potpuno pogubili u toj političkoj kampanji, dajući protivriječne stavove, pogotovo neke stavove koje su suprotstavljene, da kažem, upravo samom biću stanovnika Srbije, kada su u pitanju temeljni nacionalni ciljevi itd. Mislim da je to rezultat koji garantuje opet neku vrstu stabilnosti, jer vidite da je ta Srpska napredna stranka osvojila manje više skoro apsolutnu većinu. Vjerujem da će sa ranijim koalicionim partnerima, sa dvije ili tri manjinske stranke dalje vršiti vlast. Kako će se to sve dalje odvijati, ne znam, iskreno rečeno, ali mislim da će biti stabilna situacija politička. Šta predstoji toj opoziciji u nekom narednom periodu? Očito da treba da izvrše konsolidaciju svojih redova, da ne izlaze sa 5 ili 10 lidera na politički meč sa vlašću, ako je žele smijeniti, moraju se objediniti, moraju neke teme potpuno zaboraviti da ih i pominju, a da predstavljaju, da kažem, građane Srbije na najbolji mogući način. Inače će se susresti sa rezultatom kakvim su se sada suočile pojedine partije koje su nekada bile vlast. Sada ih nema uopšte u parlamentu. Da, imamo poprilično onako jedan neizvjestan rezultat u Beogradu gdje bi, evo, prema nekim projekcijama, Branislav Nestorović, doktor, mogao biti
tas na vagi u formiranju buduće vlasti. Da, vidjela sam prema preliminarnim rezultatima da se upravo broj procenata koje je on osvojio da je to. Pa ne znam šta bih vam rekla. Znate kako, ja sam uvijek da niko nema apsolutnu vlast i više sam za neke raznorodne koalicije, zato što upravo sastavljanje takvih koalicija, kao što je u ostalom i kod nas, ovdje će možda vrlo vjerovatno biti stalno nekih manjih potresa, ali to je dobro da se ne stvori onako jedna učaurena atmosfera, jer onda nema volje ni želje za napretkom, niti potrebe u ostalom. Tako da uvijek treba, evo konkretno što se tiče grada Beograda, pa možda neka šira koalicija ili nešto tako da se ovaj obuhvati, da kažem, mišljenje i vizije što većeg broja građana. Da. Eto, tom temom možemo završiti. Ovom temom završavamo pregled štampe. Ja vama hvala što ste bili naši gosti. Hvala vam. Hvala vama. I nastavljamo program dalje. Kratko pauza pa vijesti.